U Velikoj Kladuši sinoć oko 22 časa dogodila se pucnjava u kojoj je ubijen 28-godišnji muškarac. Ubijen je Hasan Grahović, a na društvenim mrežama prijatelji se opraštaju od njega. Muškarac star 35 godina pucao je u 20-godišnjaka i tom prilikom mu naneo smrtonosne povrede. On je uhapšen i bit će predat tužilaštvu. Oba muškarca su iz Velike Kladuše, rekao je portparol MUP-a Ale Šiljedić. Informacije o motivima ubistva bit će poznate nakon istraga.